Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine i ove godine podnelo je na usvajanje IPARD program, program predpristupne pomoći Evropske unije za pomoć poljoprivrednicima u Srbiji, koji će u narednoj godini moći da podnesu zahteve i da dobiju sredstva koje zajedno finansiraju Evropska unija i ovo ministarstvo. Kako je za PIK kanal izjavio Slobodan Živanović, predstavnik ovog ministarstva, u toku je izrada nacionalnog programa za ruralni razvoj koji će biti usvojen sledeće godine. Jedan od ciljeva okruglog stola koji je održan danas u zgradi opštine jeste definisanje zajedničkih mera koje će biti komplementarne IPARD programu. Cilj ovih tribina i prethodnih koje smo održali u prethodnom periodu sa kolegama iz različitih opština je da dobijemo povratnu informaciju sa lokala, odnosno da vidimo za šta su tamo poljoprivrednici zainteresovani, koje su investicije bitne i da možemo na neki način udruživanjem tih ljudi na lokalu i stvaranjem neke pregovaračke pozicije njihove bolje u odnosu na prethodni period da definišemo šta je to što će biti finansirano u narednom periodu. Okrugli sto organizovala je stalna konferencija romskih udruženja građana Liga Roma. Osman Balić, predstavnik Lige Roma, istakao je važnost uključivanja pripadnika romske populacije u ovakve programe. To jeste šansa za zapošljavanje i naročito je šansa za zapošljavanje nisko kvalifikovane radne snage, dakle oni koji imaju interesovanje i imaju ambicije i prosto moraju da rade nešto. Agrorazvoj i agrobiznis jeste realna šansa, ne samo za Rome, nego za sve građane Srbije koji nisu u stanju da biraju posao. Tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije zadužen je za pomaganje vladi i njenim institucijama i njegov zadatak je da utiču na to da politike socijalnog uključivanja i smanjenja siromaštva budu adekvatno donesene. Kako istakla Jelena Milovanović, predstavnica tima, jedna od oblasti koju ove politike pokrivaju jeste i poljoprivreda i ruralni razvoj. I zašto mi govorimo o poljoprivredi i ruralnom razvoju danas, jeste zato što podaci pokazuju da zapravo stanovništvo koje živi u ruralnim područjima i manje razvijenim opštinama je u duplo većem riziku od siromaštva nego u gradskim područjima. Takođe, popis poljoprivrede iz 2012. godine je pokazao da zapravo dve trećine gazdinstava su mala gazdinstva do 5 hektara i da su oni pretrpeli najveći udar krize, što znači da vlada i svi zajedno moramo nekako da donesemo mere koje će upravo ovim malim gazdinstvima pružiti podršku u narednom periodu. Na današnjem okruglom stolu učestvovala je i Maša Bubanj ispred organizacije HELP, koja je ovom prilikom istakla da je organizacija posebno ponosna na saradnju sa opštinom Pirot. Ima za cilj da podrži najmanje 50% romske i druge marginalizovane populacije i mi u tome uspevamo jer je broj i procenat podržanih klijenata što kroz komponentu kooperativa, što kroz komponentu grantova, tih malih grantova za razvoj biznisa je čak i preko 50% i mi smo jako zadovoljni kako to do sada sa implementacijom ide. A da li su poljoprivrednici zainteresovani za ovakve programe? Zbog čega sam došao ovamo? Došao sam da bi ako se može nešto uzme da nekako pomogne ili oko semena ili oko plastenika ili recimo traktor ili meni treba isto i bunar dole da se iskopa ili da se izbuši zbog vodu. Navodnjavanje je veći problem nego ova sama obrada i sve to. Tribine ovog tipa biće organizovane širom Srbije, a njihov cilj je da, između ostalog, definišu i nove mere kao što su podrška mladim poljoprivrednicima i malim farmerima. Sve mere biće komplementarni IPARD programu koji bi trebalo da bude usvojen početkom naredne godine.